Grad Užice je za ovu godinu iz budžeta opredelio 53 miliona dinara. Za zdravstvene preglede sportista izdvojeno je 500.000 dinara, pa će tako oko 2000 sportista moći da 2 puta godišnje besplatno obavi sve lekarske preglede. Koliko sam ja informisan, grad Užice je jedini grad koji je obezbedio zdravstveni pregled besplatno za sve sportiste. Potpisan je ugovor između grada, Doma zdravlja i Sportskog saveza i ovu priliku koristim da se zahvalim Domu zdravlja što nam je izašao u susret. Užice je dugi niz godina prepoznatljivo po ambulanti sportske medicine. Odlaskom jedinog specijaliste za sportsku medicinu u regionu, doktora Dragana Radojevića, 2017. godine, nastao je problem koji je ubrzo i rešen. Našli smo način da angažujemo doktora sportske medicine, opet Dragana Radojevića koji je u penziji, tako da je 2017., 18., 19. i 20. godine grad Užice, Sportski savez Užice i Dom zdravlja su pregledali sportiste u ovoj ambulanti. Ambulanta sportske medicine u Užičkom domu zdravlja će početi sa radom za nekoliko dana, uprkos pandemiji COVID-19, jer je od velikog značaja da sportisti budu pregledani na adekvatan način. Svedoci smo povreda, svedoci smo tragedija na terenima koji se događaju baš zbog nesavesnog pregledanja sportista, a zbog ovog virusa koji možda neki sportisti nisu osjetili, to na treningu može da se osjeti. Nadamo se da ćemo u budućnosti ovu ambulantu opremati, tako da ćemo biti jedna od najboljih. Sportisti iz regiona i u buduće će moći u Užičkoj sportskoj ambulanti da obavljaju preglede. Oni će po cenovniku plaćati usluge. I ranijih godina mi smo pregledali sportiste iz celog regiona, iz Čajetine, iz Bajine Bašte, iz Republike Srpske, Bosne i Hercegovine, Crne Gore, kod nas su dolazili sportisti, jer upravo nacionalni granski savezi priznaju pregled koji je pečatiran od strane doktora sportske medicine. Po osnovu ugovora sa Sportskim savezom preglede u ambulanti obavljaće dr. Dragan Radojević i to do povratka sa specijalizacije dr. Aleksandra Todorovića, koji će sredinom aprila početi da radi u sportskoj ambulanti.